jednog dana se javila da je presretnuta od nekih policajaca, ali joj je odmah bilo sumnjivo da li su to policajci ili ne. Prosto su napadači uleteli unutra. Kad je krenula pucnjava, svi su zalili, niko nije u suštini video šta se tu konkretno dešavalo. Ova lica nisu ni bila bezbjednostno interesantna lica, to je taj prvi stepen, a kamoli da su bili članovi organizovanih kriminalnih grupa. Više državno tužilaštvo u Podgorici formiralo je i predmet povodom događaja od 18.7.2020. godine, kada je uzeti u mjestu Cijevna ispred restorana kod Crnogorca od strane ene lica koje je u vozilo izvozilo u pokretu, pucalo u pravcu oštećenog. U zemlji pronađeni su oružje koje je upotrebljeno prilikom izvršenja krivičnog dijela, pištolj. Policija za sada ima samo operativne podatke da su sva četvorica nestalih mladića ubijeni, vrlo svirepo. Nezahvalno je predviđati bilo kakvo djelovanje tih kriminalnih organizacija, odnosno njenih pripadnika. Ne može se očekivati da dođe kraj ili da prestane kriminalna aktivnost klanova, to je bilo naravno nerealno. Kako iznaći mehanizam da se suprotstavite kao društvo djelovanju kriminalnih grupa na ovaj način? Po meni, osnovni mehanizam je da kontrolišete novac koji oni mogu da na ovaj način generišu. Kriminalne grupe su riješenost da ratuju do istrebljenja pokazale krajem 2019. ali i tokom čitave 2020. godine, kada crnogorskoj policiji uspjeva da im zada do tada najteži udarac. U tri odvojene akcije zaplijenili su kokain vrijedan 350 miliona eura. U znatno izmijenjenim okolnostima, pripadnici kriminalnih klanova odlučuju se na novi vid obračuna sa svojim protivnicima. U završnoj 10. epizodi, uz podsjećanje i nove detalje o zločinima, donosimo mišljenje stručnjaka o tome da li ima kraja obračunima, ali i kako bi se oni mogli zaustaviti. Pripadnici kotorskih kriminalnih grupa iz godine u godinu postajali su sve organizovaniji i gotovo nepogriješivi u ostvarivanju planova uz koje su neminovno išle i žrtve. Neki planovi nisu uspjeli, ali je imaginacija u osmišljavanju zločina nekada bila na nivou scenarija za krimi filmove. Kotoranin Jovan Vukotić, koji operativno važi za jednog od vođa škaljarskog kriminalnog klana, po jednom stvarnom scenariju trebalo je da bude otrovan. Tokom boravka na izdržavanju kazne zatvora, Jovan Vukotić je sam sebi pripremao hranu, gde su mu namirnice dobavljane od strane zatvora i po propisanoj proceduri kako to već ide. Međutim, kad je vraćen u pritvor, on nije imao mogućnost da sam priprema hranu, već je hranu morala da mu ili donosi porodici ili da jede onu zatvorsku hranu. Ima problem sa želucem, pa nije mogao da jede tu zatvorsku hranu. Već mu je nevenčana supruga donosila hranu i to je trajalo tek možda 2-3 dana. Tek što je prebačen u pritvor, jednog dana se javila da je presretnuta od nekih policajaca, ali joj je odmah bilo sumnjivo da li su to policajci ili ne. Nakon što je nevjenčana supruga Jovana Vukotića prijavila policiji da su je trojica muškaraca koji su se predstavili kao policajci presrela u taksiju i ispitivali je o hrani koju treba da nosi Jovanu, uslijedila je istraga. Brzo se ispostavilo da nije bilo nikakve rutinske kontrole i da je riječ o lažnim policajcima. Identifikovani su Marko Drakula, Marijan Dimitrijevski i Nemanja Milutinović, koji su prema sumnjama tužilaštva, lažno se predstavljajući kao policajci, pokušali da stave cijanid u hranu koju je Vukotiću u zatvor trebalo da odnese nevjenčana supruga.
Obzirom da je taj postupak u toku, ja ne bih tu ništa previše, ali da se nešto desilo Jovanu Vukotiću u pritvoru, prvo bi stradali svi oni koji su iz zatvora bili s njim u kontaktu, verovatno i ta njegova supruga vanbračna i svi koji su s njim bili u kontaktu. I to bi bilo nešto kao savršen zločin. Protiv Drakule Dimitrijevskog i Milutinovića tužilaštvo je kraje maja 2020. godine podiglo optužnicu. Osim za pokušaj ubistva, oni se terete i za nedozvoljeno nošenje oružja. Na optužnici je i Nikola Jovanović, kome se na teret također stavlja nelegalno nošenje oružja. Policija je u Škodi pronašla kačkete i pancire sa napisom UKP, policijsku značku Toki Voki, pištolje rotaciono svjetlo. I najvažniji dokaz o pokušaju trovanja, slanik u kome se nalazio cijanid. Januara 2020. godine na parkingu ispred škole Borisa Pekić u beogradskom naselju Bežanijska kosa ubijen je 41-godišnji pomorac iz Kotora Marko Vuković. Ubistvo Marka Vukovića pokazuje svu surovost tog rata između Škaljarskog i Kavačkog klana. On je ubijen pred suprugom i pred decom ispred jedne osnovne škole u Beogradu u januaru 2020. Ubijen je dok je sa suprugom i jednim detetom čekao ostalu decu iz škole. Znači, u tom momentu je mu je prišao ubica, pucao, samo bi se izvršeno vrlo profesionalno i precizno i na sreću niko drugi nije nastradao. Ono što je budilo jasnu sumnju već na samom uviđaju jeste da je ubistvo Vukovića nastavak rata Škaljarskog i Kavačkog klana. Vuković je bio pomorac iz Kotora koji se sa porodicom preselio u Beograd. Tu je započeo neke legalne poslove, ali ono što je bila najvažnija informacija jeste da je on kum Radoja Zvicera, vođe Kavačkog klana. Ta veza između njih dvojica se pokazala i samo par mjeseci kasnije kada je na Zvicera pokušano njegovo ubistvo u Kijevu, u Ukrajini. I tamošnja policija je vrlo brzo reagovala, uhapsila je četvoricu osumnjičenih sa ovih prostora. To su dvojica mladića iz Niša, jedan iz Crne Gore, jedan iz Severne Makedonije. I upravo je jedan od njih, Nišlija Petar Jovanović, osumnjičen i za ubistvo Marka Vukovića u Beogradu. Vuković nije jedini ubijen pred očima svoje porodice. Dva dana poslije njegove likvidacije, 19. januara 2020. četiri i dalje nepoznate osobe uletjele su u restoran u centru Atine i spalili kišu metaka u vođe Škaljarskog klana Igora Dedovića i Stevana Stamatovića. I to u trenutku dok su ručali sa suprugama i djecom. Tog dana kada su oni ubijeni, oni su znači sedeli za tim stolom desno od kamina. Prosto unutra je bilo desetak gostiju. Niko nije očekivao, znači napadači su, ništa nije bilo sumnjivo pre toga što bi ukazivalo da bi moglo da dođe do napada. Prosto su napadači uleteli unutra. Oni su svi zalegli kad su krenuli rafali, kad je krenula pucnjava, svi su zalegli, niko nije u suštini video šta se tu konkretno dešavalo. Počinioci su, noseći marame i kapuljače, ušli u restoran u nedjelju nešto iza 18:30. Dvojica maskiranih muškaraca pazila su na goste lokala, dok su druga dvojica prišla stolu za kojim su sjedjeli Stamatović i Dedović i pucali u njih. Jedan od ispaljenih projektila zakačio je i Stamatovićevu suprugu Milevu. Sve je trajalo 30 sekundi.
Ubice su pobjegle crnim automobilom. Njihov odlazak snimile su kamere, ali do danas nisu bile od koristi grčkim istražiteljima jer su napadači bili maskirani. Tek onog momenta kad su napadači su bukvalno samo šetali, čak nisu ni trčali i šetali su iz restorana i to je prosto bio trenutak kad su se oni podigli i videli da su i Dedović i Stamatović ubijeni, žene su tu vrištale, zvali su hitnu pomoć, došla je policija, obavljen je uviđaj. O zločinu koji se ne pamti, vlasnik restorana nije želio da govori. Rekao je samo da se ubijeni ni po čemu nisu razlikovali od drugih gostiju lokala. Ja sam u tom restoranu u kome su ubijeni Igor Dedović i Stevan Stamatović bila nekih mjesec dana posle zločina. Gazda tog lokala, to je porodični lokal, uglavnom rade rođaci gazdini. U početku nije bio zainteresovan za neku priču, rekao je pa mi o tome nismo ni pričali ni sa grčkim novinarima, ne želimo da pričamo o tome. Naravno, ljudi su u strahu od svega što su čuli nakon tog zločina, jer prosto nisu ni znali. Ali smo prosto eto, u toj nekoj konverzaciji sam uspjela da dobijem određene podatke, znači da su i jedan i drugi dolazili ranije u taj restoran skoro duže od godinu dana, da su im supruge često bile tu, znači da to nije bio njima prvi put da su tu sa porodicom, sa ženama i sa decom, da prosto ništa nisu, nijednog momenta nisu pomislili da su oni ljudi koji se povezuju sa narkoposlovima, da se povezuju s mafijom. Često su tu dolazili, uglavnom taksijem, znači da su oni ipak vodili računa o tome da tu svoju lokaciju ipak sakriju. Istražitelji nemaju zvaničnih podataka ni dokaza o mogućim egzekutorima. Ono što imaju na nivou je operativnih saznanja, koja govore da iza ubistva vođa Škaljaraca stoji nekoliko članova navijačke grupe fudbalskog kluba Rat pod kontrolom vođe navijača Partizana Veljka Belivuka, poznatije kao Velja Nevolja. Riječ je o navijačima starosti između 20 i 27 godina koje su navodno angažovali Kavčani za više surovih likvidacija suparničke grupe iz Kotora. Prema istim operativnim podacima, kao jedan od ubica Dedovića i Stamatovića označen je Ljubomir Lajinović iz Novog Sada. Lajinović je sin legende novosadskog asfalta, pokojnog Branka Lajinovića zvanog Dugi, kog je srpska policija ispitivala o ubistvu Željka Ražnatovića Arkana. Samo dva dana kasnije, na meti se našao Podgoričanin Igor Krstović. 28. januara na Krstovića je pucano u naselju Balijače, dok je Mercedesom prilazio porodičnoj kući. On je na putu prema kući morao da uspori zbog kružnog prelaza, što su napadači iskoristili i otvorili vatru. Preduzimajući uviđajne mjere i radnje, policijski službenici su konstatovali da na lice mjesta se nalazi nedaleko od željezničkog prelaza, te da je usled upotrebe vatrenog oružja automatske puške Krstović Igor zadobio povrede opasne po život i tom prilikom je tužilac konstatovao da se radi o krivičnom djelu ubistvu pokušaju. Istragom je utvrđeno da su za sada dvije NN osobe sa ukradenim Golfom pratile Krstovića i iz vozila u pokretu ispalile najmanje 20 metaka u njegovom pravcu, nakon čega su pobjegli. Istražitelji su neposredno nakon pucnjave na Kakaritskoj gori pronašli zapaljeni Golf, koji je, ustanovili su policajci, korišćen u napadu. U toku vršenja uviđajnih mjera radnji istog dana oko 16:16 od strane građana obavešteni su službenici stanice policije za dežurstvo da se u blizini javne ustanove Kakaritska gora nalazi zapaljeno vozilo marke Golf 5 koje odgovara opisu vozila koje je se podrživalo zbog izvršenog krivičnog djela na štetu Krstović Igora.
Utvrđeno je da je navedeno vozilo ukradeno u Republici Srbiji i također da su registarske oznake otuđene. U vozilu su pronađeni biološki tragovi koji su istražitelje odveli do prvih osumnjičenih. Istraga se sprovodi protiv dva lica, DB i VS, a prikupljeni dokazi koji do granice osnovane sumnje ukazuju da su ova dva lica kao pripadnici kriminalne organizacije učestvovali u izvršenju krivičnog djela na štetu Krstovića, obećavajući pomoć neposrednim izvršiocima. Pokušaj ubistva Krstovića operativno je označen kao nastavak sukoba kotorskih kriminalnih grupa, jer su Vidoje Stanišić i Dragiša Bulatović povezani s Kavačkim klanom, sa čijim vođom Slobodanom Kašćelanom se jedan dio samozvane Zagoričke grupe sprijateljio iza zidina Puškog zatvora. U policijskim evidencijama Krstović je registrovan kao osoba bliska Škaljarskom kriminalnom klanu, odnosno prijatelj Stamatovića i Dedovića koje je posjećivao u Atini. Još jedan član porodice Roganović ubijen je u Sačekuši. U februaru 2020. godine surovo je likvidiran Novljanin Šćepan Roganović. Dana 13. februara 2020. godine u jutarnjim časovima, negdje oko 9 časova, u Herceg Novom na stepeništu u ulici Sima Matavulja ispred kućnog broja 21 na podmukao način lišen je života pokojni Š.R. U njega je neposredni izvršilac iznenada, dok je isti silazio na stepeništu, ispalio 9 projektila, od kojih su ga 6 pogodili i od istih je zadobio smrtonosne povrede na licu mjesta. Nakon toga, ubice bježe i uništavaju dio dokaza. Neposredni izvršilac je odmah, zajedno sa drugim saizvršiocem koji ga je čekao u neposrednoj blizini mjesta izvršenja krivičnog dijela sa motorom marke Piaggio, pobjegli u mjesto Sasoviće, gdje su zapalili motor koji su koristili, kao i oružje, pištolj koji je upotrebljen prilikom izvršenja krivičnog dijela, sa namjerom da tako unište materijalne tragove krivičnog dijela. Nakon čega, trčećim koracima odlaze u mjesto Dragomir, gdje ih po prethodnom dogovoru čeka član kriminalne organizacije koji ih sa vozilom, svojim vozilom odvozi u Zeleniku u njihovom štek stanu apartmanu. Šćepan Roganović je bio meta i 3 dana ranije. Život mu je, ispostavit će se svojom posjetom Herceg Novom, spasio tadašnji direktor policije Veselin Veljović. Ova kriminalna organizacija i 3 dana prije lišenja života imala je na umu da pokojnog Š.R. liši života, ali tog jutra kada su pošli, da kažem, u akciju, direktor policije bio u službenoj posjeti u Herceg Novom i zbog povećanog prisustva policije na ulicama Herceg Novog, isti su odustali od izvršenja tog krivičnog dijela. Istrage u drugim slučajevima pokazat će da je Šćepan bio meta i prije nego je u Beču ubijen njegov brato strica Vladimir Roganović, ali se od toga odustalo. Iz tužilaštva objašnjavaju kada su i kako ubice Šćepana Roganovića pobjegle iz Crne Gore. Izvršioci ovog krivičnog dijela teško ubistvo su 2 dana nakon izvršenog krivičnog dijela iz svog štek stana apartmana koji se nalazi u Zelenici, morskim putem iz mjesta Zelenika prebačeni do mjesta Morinj, gdje ih je čekalo vozilo, gdje ih je kasnije dalje prevelo van granica naše zemlje. Dok su se čamcem vozili od Zelenike ka Morinju, učiniocu usput u more bacali garderobu, kacige koje su nosili sa sobom prilikom izvršenja krivičnog dijela teško ubistvo, kako bi na taj način pokušali da uklone materijalne tragove za ovo teško ubistvo. Mjesec nakon zločina, crnogorska policija je saopštila da je otkrila osumnjičene, ali i da su oni u bjekstvu. MB, neposredni izvršilac,
zajedno sa okrivljenim VK, kojega je motociklo Marke Pjađu dovezao na mjesto izvršenja krivičnog dijela, sačekao na ilazak pokojnog Čepana Rogonovića, koji je silazio iz stepenice, prišao mu iz pištolja NN Marke kalibra 9 mm, u istog ispalio najmanje 9 projektila. Otkriveno je da je Krsto Vujić organizovao kriminalnu grupu, čiji pripadnici su postali Dino Ibrahimović, Miloš Komar, Igor Glavaš i Mili Bajramović, označen kao egzekutor. Na spisku osumnjičenih našao se i Novljanin Miloš Đuričković, koji je tokom istrage postao svjedok saradnik. Tada se još vjerovalo da je Šćepan ubijen samo zato što je brat Duška Roganovića, koji je operativno označen kao visoko kotirani član kavačkog kriminalnog klana. Narednih mjeseci po nalogu specijalnog tužilaštva raskrinkano je i uhapšeno na desetine članova kriminalnih organizacija. Među uhapšenim se našao okrivljeni koji je priznao svoje kriminalne radnje i saopštio istražiteljima da ubijeni Šćepan Roganović nije nevina žrtva sukoba kriminalnih klanova, već da je upravo on navodno bio zadužen za finansiranje kavačkog klana. Kića mu je u razgovoru direktno tražio da počne da prati Šćepana Roganovića i da mu javlja kretanje, navike i slično. Naglasio mu je da je Šćepan njihov finansijer i da on prati i sponzoriše sva ubistva koja su oni naručili i da je Šćepan za njih glavna karika. Specijalno tužilaštvo u oktobru 2020. godine podiglo je optužnicu protiv kriminalne grupe koja je ubila Šćepana Roganovića. Suđenje je u toku. Ubijeni Roganović treći je iz ove porodice, čija su tri člana likvidirana u 3 godine. Ranije su ubijeni njegov otac Niko i brato strica Vladimir, dok je rođeni brat Duško preživio bombaški napad, ali je ostao nepokretan. Samo mjesec nakon ubistva Stamatovića i Dedovića u Atini, na Cetinju je ubijen 30-godišnji Andrija Gazivoda. Vraćao se iz teretane. U drugoj polovini februara 2020. godine, u večernjim satima, u blizini sportskog centra u Cetinju, lišen je života AG. U trenutku kada je ubijen, oštećeni AG se nalazio u svom vozilu, a po tragovima pronađenim na licu mjesta utvrđeno je da je izvršilac neposredno nakon što je AG ušao u vozilo, prišao istom i kroz staklo vozačevih vrata ispalio više projektila u oštećenog, nanoseći mu smrtonosne povrede. Povodom ovog događaja preduzete su i još uvijek se preduzimaju brojne radnje u cilju utvrđivanja izvršioca ovog krivičnog djela. Ubijeni Gazivoda crnogorskoj javnosti bio je poznat kao podvodni ribolovac. Predstavljao je Crnu Goru na takmičenjima u inostranstvu i aktivno se borio protiv krivolova na moru. Nije važio za bezbjednosno interesantnu osobu, ali jesu njegovi prijatelji. Kako u danima nakon ubistva, tako i danas ne isključuje se mogućnost da je Gazivoda ubijen zbog druženja sa Cetinjanima koji operativno važe za pripadnike kavačkog klana. Dovoljno je pripadništvo nekoj kriminalnoj organizaciji ili ono što bi se reklo glas, da je blizak sa nekim iz kriminalne organizacije da postane eventualna meta. Upravo u tom dijelu je opasnost po život i tijelo lica i po bezbjednost drugih građana koji bi se našli u situaciji, jer te kriminalne organizacije, kao što sam ranije rekao, ne biraju vrijeme i mjesto kada će izvršiti neko krivično djelo, već samo biraju mogućnost da izvrše krivično, djelo. Ko će tu stradati? U zadnje vrijeme se pokazalo da o tome baš mnogo i ne vode računa. Vesko Gazivoda, samo par dana nakon zločina, u razgovoru za televiziju Vijesti, izrazio je sumnju da je njegov sin ubijen jer je vozio majku optuženog Vukana Vujačića na Kosovo. Vujačić, jedan od optuženih za ubistvo od Cetinjanina Radomira Đuričkovića, u kosovskom zatvoru našao se ljeta 2018. pošto je uhapšen po potjernici.
Dok su Cetinjani još s nevjericom pričali o ubistvu mladog Gazivode, u centru prijestolnice odjeknula je eksplozija. U podmetnutoj bombi stradao je 51-godišnji Pero Muhadinović. Danas oko 12.40 časova u bulevaru Crnogorskih jugenaka aktivirana eksplozivna naprava na vozilu u pokretu kojom prilikom je smrtno stradalo lice PM i Cetinje. Policija preduzima intenzivne aktivnosti na rasvjetljavanju ovog događaja i identifikaciji počinioca. Eksploziv je aktiviran stotinjak metara od zgrade u kojoj je Muhadinović stanovao, zbog čega se vjeruje da je praćen od trenutka kada je napustio stan. Iako je neposredno nakon ubistva Gazivode i Muhadinovića, policija odbijala da ih nazove bezbjednosno interesantnim osobama, samo nekoliko dana kasnije prvi cetinski policajac imao je drugačiju poruku. Pozivam sve državne organe, shodno nadležnostima i ovlašćenjima, da prepoznaju izazove i rizike koje nose sa sobom organizovani i teški kriminal i da daju odgovore kroz efikasne krivično-pravne i druge postupke i oštriju kaznenu politiku. Demantovao ga je, međutim, glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. To je kazao... Igor, rekao ste Popović, a ja vam kao glavni specijalni tužilac kažemo da ova lica nisu ni bila bezbjednosno interesantna lica, to je taj prvi stepen, a kamoli da su bili članovi organizovanih kriminalnih grupa. Ubistva Gazivode i Muhadinovića do danas nisu rasvjetljena. Tridesetogodišnji Đorđije Božović, osuđivan kao član škaljarskog kriminalnog klana, stradao je 4. marta u eksploziji bombe u Podgorici. U ovoj eksploziji njegov prijatelj Aleksandar Keković zadobio je teške povrede, kao i jedna slučajna prolaznica. Sve upućuje da je eksplozivna naprava bila u vozilu, da su lica koja su inače poznata po izvršenju ovih krivičnih djela prevozila improvizovanu eksplozivnu napravu. Do sadašnjom istragom i obradom lica mjesta utvrđeno je da je na osnovu karakterističnih tragova i destrukcije na vozilu da se eksplozija desila u unutrašnjosti vozila. Istražitelji su na osnovu ovog dokaza, ali i činjenice da je Renault u kojem su se nalazili Božović i Keković iznajmljen 2 dana ranije, zaključili da su mladići pripremali nečiju likvidaciju. I bilo nam je indikativna sama provjera u odnosu na vozilo i sumnju da je teško da je u tako kratkom vremenskom periodu se može postaviti eksplozivna naprava ispod vozila suvozača. Ne znajući da suvozač koristi to vozilo, a utvrdili smo da suvozač ne koristi to vozilo. Ko je bio meta do danas nije poznato, ali jeste da su obojica odavno poznata policiji. Božović je nepravosnažno osuđen 21. novembra 2019. na 3,5 godine zatvora zbog optužbi da je dio kriminalne grupe nedavno ubijenog Stevana Stamatovića, koja je pokušala likvidaciju Radojice Zekovića postavljanjem bombe ispod njegovog automobila u maju 2017. Keković je tokom 2015. osuđen na 18 mjeseci zatvora zbog aktiviranja bombi u dvorištu kuće Aleksandra Vukadinovića u podgoričkom naselju Tološi. Osuđivan je i za povredu slobode opredjeljenja pri glasanju uoči lokalnih izbora u Podgorici 2014. godine.
Visoko pozicionirani član kavačkog kriminalnog klana Radoje Zvicer bio je meta napadača 26. maja 2020. u elitnom dijelu Kijeva. Tog dana, nešto poslije 18 sati, na Zvicera su pucala dva muškarca. Pokušaj ubistva zabilježile su nadzorne kamere. Napadači su nakon pucnjave zapalili automobil Mercedes Smart koji su koristili, a plamen je zahvatio jednog od njih. Nakon pucnjave, napadači su pokušali da pobjegnu prema granici sa Moldavijom, ali im to nije uspjelo. Ubrzo su uhapšeni. Među uhapšenima se našao 30-godišnji Baranin Stefan Đukić, već osumnjičen za ubistvo Jovana Klisića. Pretpostavlja se da je Đukić pucao i u Zvicera. Ukrajinska policija privela je također Podgoričanina Emila Tuzovića, kao i srpske državljane Petra Jovanovića i Milana Brankovića. Nakon utvrđivanja identiteta žrtve, motivi ovog zločina odmah su shvaćeni. Žrtva je državljanin Crne Gore koji se nalazi na međunarodnoj listi za traženje i jedan je od vođa i organizator narkokartela, čiji članovi isporučuju drogu u većinu evropskih zemalja. Glavna verzija pokušaja ubistva bila je kriminalna aktivnost žrtve, moguća preraspodjela uticaja u samoj organizaciji kao i između balkanskih kriminalnih klanova koji kontrolišu trgovinu drogom. Iz policije su saopštili kako je ova kriminalna grupa pripremala ubistvo. Početkom maja su stigli u Ukrajinu. Unaprijed kupili vozila, automatsko vatreno oružje i organizovali nadzor buduće žrtve i njene porodice. Odlučivši o datumu ubistva, optuženi su čekali žrtvu u njegovoj kući. Nakon što su u pravcu Zvicera ispalili 5 hitaca, dva napadača su ušla u automobil i napustila mjesto zločina. Potom su zapalili automobil kako bi uništili dokaze. Dva dana poslije pokušaja ubistva, ukrajinski mediji objavili su podatak da je policajac Rostislav Černobriv pomogao u pripremi pokušaja likvidacije Zvicera, čija je glava navodno bila ucijenjena na pola miliona eura. Akcija ukrajinske policije bila je veoma efikasna. Teško je izvesti to poređenje zato što ja zaista ne mislim da je ukrajinska policija bolja od naše, obzirom na situaciju i političku i ekonomsku i bezbjednosnu i svaku drugu. Ukrajina je zemlja koja je u nekoj vrsti rata i do skora bila u apsolutnom ratu. I zaista je prijatno iznenađenje da jedna policijska služba u takvoj zemlji koja ima toliko problema na tako efikasan način riješi jedan slučaj. Sa druge strane, ono što se kod nas dešava, to je klasične likvidacije na ulici koje su organizovane, koje su, da kažem, osmišljene sa izvršiocima koji se najčešće dovedu sa strane i tako dalje i tako dalje. Ima tu u nekim predmetima, ima nekog pomaka, ima nekih dokaza koji su procesuirani prema sudu. Nije to naravno dovoljno niti u onoj mjeri kako svi očekujemo i nije u onoj mjeri koja bi podigla neki naš osjećaj sigurnosti i bezbjednosti ambijent u cjelini. Za Crnu Goru Zvicar je slobodan čovjek. Za njim nije raspisana potjernica. Trećeg juna 2020. godine u istražnom zatvoru izboden je Nikšićanin Ranko Radulović.
On je pritvoren zbog optužbi da je sa vođom škaljarskog klana Igorom Vukotićem te albanskim državljaninom Erogenom Brajovićem formirao kriminalne grupe koje su planirale likvidacije više policijskih funkcionera, glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i njegovog sina i više navodnih članova kriminalnih grupa. Za pokušaj ubistva Radulovića terete se Nikola Drecun, Nemanja Zurovac, Mošo Paović i Davor Atić. Drecun je pokušao da liši života Radulovića, a Zurovac, Paović i Avdicu, ostvarujući zajedničku odluku drugom radnjom sa umišljajem, bitno doprinijeli izvršenju ubistva u pokušaju. Oni su silom spriječili zatvorskog službenika u vršenju službene radnje. Prilikom izlaska u šetnju u istražnom zatvoru, kada se Radulović nalazio u krugu za šetnju, u trenutku dok su prolazili pored izlaznih vrata kruga za šetnju broj 1, Drecun iskoristio gužu i trčeći izašao na krug za šetnju broj 1, gdje je metalnim makazama zadao više udaraca Raduloviću, dok ga nisu savladali zatvorski čuvari. Za to vrijeme Zurovac, Paović i Avdić spriječili su zatvorskog čuvara Marka Đukića da spriječi sukob. Držali su ga pozadi za ruke i tijelima stajali ispred njega. Prema optužnici, ubistvo Ranka Radulovića planirala je kriminalna grupa Nikšićanina Radovana Mujovića i Budvanina Vasilija Rafailovića. Plan je obuhvatao i ubistvo žene svjedoka saradnika M.M. koja svjedoči u jednom predmetu protiv njih, ali i u slučajevima pokušaja ubistava nekoliko ljudi iz podzemlja, kao i pokušaja ubistva novinarke Olivere Lakić, za čiju likvidaciju je nuđeno 150.000 eura. Prema dokazima tužilaštva, Radovan Mujović bio je na spisku za odstrel Ranka Radulovića. Jula 2020. godine u jutarnjim satima u mjestu Cijevna ispred porodičnog restorana kod Crnogorca ubijen je 38-godišnji Saša Klikovac. Više državno tužilaštvo u Podgorici formiralo je i predmet povodom događaja od 18.7.2020. godine kada je uzeti u mjestu Cijevna ispred restorana kod Crnogorca od strane ene lica koje je izvozilo u pokretu, pucalo u pravcu oštećenog koji se nalazio u tom momentu ispred samog restorana, koji je restoran inače u porodičnom vlasništvu oštećenog. I tom prilikom oštećeni je zadobio više povreda, od kojih povreda je preminuo. Pregledom videozapisa nadzornih kamera više tužilaštvo je došlo do zaključka da bi ovo mogao biti slučaj za njihove kolege iz specijalnog tužilaštva. I bili su u pravu. 4 dana nakon zločina došli su do prvih dokaza. Službenici za borbu protiv organizovanog kriminala i specijalnog policijskog tima su u Podgorici, u mjesto Radovče, zaseok Poljica, u šumi, pronašli dva motorna vozila marke Golf 3 Trula Višnja, od kojih je jedno koje su prethodno otuđeno u Podgorici, a upravo jedno od ovih vozila je korišteno prilikom lišenja života pokojnog KS. U tom vozilu pronađeni su i DNK profili, tragovi okrivljenih lica i na zadnjem sjedištu tog vozila pronađeni su i barutne čestice, upravo gdje je sjedilo lice neposredni egzekutor koji je ispalio smrtonosne projektile u pokojnog KS. Dva dana kasnije, detaljnim pregledom ovog zaseoka, istražitelji su došli do neophodnih dokaza. U zemlji pronađeni su oružje koje je upotrebljeno prilikom izvršenja krivičnog dijela, pištolj. Pronađeni su garderoba koji su okrivljeni nosili kritičnom prilikom lišenja života pokojnog KS. Potom pronađene su registarske tablice koje su prethodno otuđene i stavljene također na otuđeno vozilo marke Golf 3 koji su počinioci koristili prilikom izvršenja ovog krivičnog dijela. Pronađeno je i drugo veće količine oružja i municije. Pronađena je jedna automatska puška, potom pronađena je jedna puška sa
optičkim nišanom i prigušivačem, što zapravo govori da je ova kriminalna organizacija imala za cilj da vrši i druge likvidacije. Krajem avgusta 2020. zvanično je objavljeno da je ubistvo Klikovca rasvjetljeno. U saradnji sa Forenzičkim centrom Danilograd preduzeta su odgovarajuća vještačenja, izuzeti tragovi koji su rezultirali potvrđivanjem činjenica da su izvršioci navedenog krivičnog djela na štetu počivšeg Saše Klikovca lica M.M. iz Podgorice, star 31 godinu, lišen slobode u Ulcinju, Ada Bojana, kojom prilikom je pronađen pištolj kao i telefon za kriptovanu komunikaciju i novac. Lice M.Š. star 29 godina, lišen slobode u Podgorici dana 25.7.2020. godine. Lice M.I. star 27 godina, lice P.V. 22 godine, koji se nalazi u bjekstvu. Kao organizator ove kriminalne grupe označen je Baranin Alan Kožar, dok su članovi koji su učestvovali u ubistvu Klikovca Marko Šuković, Ivan Milačić i Miloš Marković. Miloš Marković je označen kao egzekutor. Šuković je, prema dokazima istražitelja, bio zadužen za vožnju, Milačić za praćenje žrtve i nabavku opreme i oružja i, nakon zločina, pomogao je da zakopaju oružje. Na spisku optuženih našao se i Predrag Vukadinović. U nastavku aktivnosti na rasvjetljavanju i procesuiranju svih počinilaca ovog krivičnog djela 12.11.2020. godine podnešen je poseban izvještaj još protiv dva lica za kojima se i dalje traga. Ubijeni Klikovac Saša u policijskim evidencijama registrovan kao izvršilac krivičnih djela i vodio se kao bezbednosno interesantno lice. Ekipa Put osvete je svojim istraživanjem došla do podatka da se na spisku optuženih nalazi još jedna osoba. Riječ je o 65-godišnjem hrvatskom državljaninu Jovanu Milkoviću iz Sinja s prebivalištem u Podgorici, za kojim policija intenzivno traga. Njemu se na teret stavlja nedozvoljeno držanje oružja. Policija je otkrila da Saša Klikovac nije bio jedina meta kriminalne grupe koju je 2016. organizovao Alan Kožar. Kao i pronalaženje više komada vatrenog oružja i municije koji su korišteni prilikom izvršenja navedenog krivičnog djela, kao i što je sve pripremano za izvršenje više teških krivičnih djela na štetu visokopozicioniranih članova suprotstavljene organizovane kriminalne grupe upotrebom snajperske puške, a s druge strane i članova porodice visokopozicioniranih pripadnika službe bezbjednosti koristeći automatsko oružje koji su nađeni pretragom terena. Otkriveno je i koliko je za koji zločin bilo izdvojeno novca, počev od likvidacije Klikovca. Za ovo ubistvo je do stepena osnovane sumnje saznato da je dato 100.000 eura. Za ubistvo visoko pozicioniranog pripadnika druge kriminalne grupe određeno je bilo 500.000. Trebalo da se izvrši na jednoj lokaciji u Crnoj Gori, jednoj planini, ovim snajperom, odnosno ovim karabinom ili ovom puškom sa optičkim nišanom, 500.000 sam rekao, i za ubistvo ovog, dakle, pripadnika MUP-a ili porodice 200.000. I Nikšićanin Strahinja Koprivica, sin policijskog službenika Duška Koprivice, bio je meta kriminalne grupe Alana Kožara, a Put osvete saznaje da je visoko rangirani pripadnik Kavačkog klana, za čije ubistvo je nuđeno pola miliona eura, zapravo vođa Kavčana, Slobodan Kaščelan. Neposredno nakon ubistva Podgoričanina Saše Klikovca, Škaljarski klan pretrpio je još jedan težak udarac. Na brutalan način 23. jula 2020. godine na Krfu su ubijeni 43-godišnji Baranin Alan Kožar i 3 godine stari Užičanin Damir Hadžić.
Forenzičari su utvrdili da su pogođeni sa 29 hitasa, uglavnom u glavu i grudi, i da su egzekutori pucali iz oružja kalibra 7,65 i 9 mm. Ovaj zločin i dalje se vodi kao nerasvijetljen, ali kako saznajemo, tokom razmjene podataka sa grčkom policijom postignuti su određeni pomaci. Tu su nas inspektori obavijestili, dali nam obavještenje o tome šta se radi i dokle je stigla ta istraga u Grčkoj. Rečeno nam je da postoje određeni dokazi, određeni podaci, određene indicije, određene činjenice koje su prikupljene i oni sarađuju na tom nivou i da u istrazi sad ima određenog pomaka. Put osvete saznaje da istražitelji rade na utvrđivanju identiteta osoba za koje se vjeruje da su učestvovali u ubistvu Kožara i Hadžića. Kožar je u bjekstvu bio godinama, a specijalno tužilaštvo sumnjičilo ga je da je 2016. formirao kriminalnu grupu čijim članovima je naredio da ubiju Danilograđanina Slobodana Šaranovića. Za Užičanom tragali su srpski pravosudni organi zbog sumnje da je 1. januara 2018. godine u Beogradu učestvovao u likvidaciji Davorina Baltića, visokopozicioniranog člana Kavačkog kriminalnog klana. Međunarodni istražitelji koji uporedo vode istrage o ubistvima visokopozicioniranih članova Škaljarskog klana u Grčkoj i Španiji na osnovu telefonskih listinga došli su do podatka da su Kožar i prethodno likvidirani Dedović i Stamatović svakodnevno bili na vezi sa licem za koje se sumnja da ih je izdalo, odajući lokacije na kojima su se krili. Smrt vođa Škaljarskog kriminalnog klana Igora Dedovića i Stevana Stamatovića te njihovog prijatelja Alana Kožara ozbiljno je uzdrmala moć Škaljaraca. Zato je trebalo otkriti krticu u sopstvenim redovima koja je, kako se uveliko sumnjalo, odavala podatke neprijateljskom klanu. Naši dobro obaviješteni izvori, bliski bezbjednosnim službama, tvrde da su takozvane krtice izdaju klana platile na najjeziviji način, mučenjem i zakopavanjem tijela na mjestima na kojima niko ne može da ih nađe. Na taj način, priča se u podzemlju, završio je Podgoričanin Savo Lopičić, čiji DNK trag je nađen u vili koji su na Krfu iznajmljivali Kožar i Hadžić. Navodno je upravo on mjesecima bio na vezi sa oba klana, što je i otvorilo sumnju da je Kavačkom klanu dojavio informaciju o skrivanju Dedovića i Stamatovića u Atini, kao i Kožara i Hadžića na Krfu. Tim prije što je bio jedan od rijetkih koji su znali lokacije na kojima su se sva četvorica skrivala. Prema ovim tvrdnjama, on je poslije zločina na Krfu i uzetih 1 000 000 eura za odavanje lokacije Škaljaraca otputovao u Španiju gdje mu se gubi trag. Nepoznata je i sudbina Škaljarca Jovana Jovanovića, kao i Cetinjanina Rista Mijanovića, koji također važi za osobu blisku Škaljarskom kriminalnom klanu. I dalje nije poznato šta se dogodilo sa 33-godišnjim Baraninom Adisom Spahićem, koji ne važi za bezbjednosno interesantno lice, niti prema operativnim saznanjima pripada kriminalnim klanovima. Njegov nestanak je prijavljen 14. oktobra 2020. kada je iz bara otišao da odveze negdje Damira Hodžića, inače svog šuraka koji je nedavno promijenio ime i od tada je David Begović. Njihov nestanak vezuje se sa nestankom mladića iz Beograda. Beograd je 2020. postao teren u kome se za primet u podzemlju bori jedna ozbiljna navijačka grupa. To je grupa kojom je svojevremeno rukovodio Aleksandar Stanković, zvani Sale Mutavi. Međutim, u posljednje vrijeme se za ove klane vezuju druga ozbiljna krivična dela, najprije iznude nad uticajnim srpskim biznismenima, a zatim i nestanci navijača koji su i dalje nisu rešeni. Pre svega su to nestanci navijača Gorana Veličkovića i Lazara Vukićevića koji su nestali u Beogradu, a zatim i dvojice državljana Crne Gore koji su
došli u Srbiju upravo zbog sastanka sa Vukićevićem. Jedan od njih je rođak čuvenog ubijenog vođe barske kriminalne grupe Alana Kožara. Prema informacijama do kojih smo došli tokom istraživanja, Barani su se 14. oktobra zaputili prema Podgorici i od tada se o njima ništa ne zna. Spahić i Hodžić su nelegalno prešli granični prelaz sa Srbijom kako bi se vidjeli sa Lazarom Vukićevićem. Navodno, Vukićević je tokom telefonske prepiske posumnjao da mu poruke ne šalju Barani, pa je bratu prilikom izlaska iz kuće rekao da su oni krivi ako mu se nešto dogodi. Poslije ovog i njemu se gubi trag. Nestanak Hodžića i Vukićevića prate i službenici specijalnog policijskog odjeljenja, jer se ne isključuje mogućnost da je povezan sa sukobom kotorskih kriminalnih grupa. Hodžić, prema operativnim podacima policije, važi za člana kriminalne grupe koja je djelovala pod vođstvom Alana Kožara, ubijenog u julu na Krfu. Policija za sada ima samo operativne podatke da su sva četvorica nestalih mladiće ubijeni, vrlo svirepo. Međutim, to su podaci koji do sada nisu dokazani. Tela i dalje nema i tako da se prosto čeka da se ti slučajevi reše, jer je upravo ova grupa, ova navijačka grupa, glavna meta najavljenog obračuna sa mafijom. Osim nestanka mladića, u Beogradu su se od septembra 2020. dogodile četiri brutalne likvidacije. Ubijeni su 30-godišnji Strahinja Stojanović, za koga se vjerovalo da je umješan u ubistvo advokata Dragoslava Miše Ognjanovića, zatim 5 godina stariji Aleksandar Šarac, 41-godišnji Vedran Repčić i 34-godišnji Bojan Mirković. U nizu spriječenih je i likvidacija vođe škaljarskog klana Jovana Vukotića 22. oktobra 2020. kada je uhapšen 20-godišnji Nikšićanin Petar Mujović. Službenici kotorske policije su juče oko 15 sati i 10 minuta u blizini službenog parking prostora odjeljenja bezbjednosti Kotor uočili lice koje osmatra objekat i privatni prostor. Ovo lice je legitimisano i pregledano od strane policijskih službenika, kojom prilikom i kod njega pronađen pištolj češka zbrojovka CZP-07 u ilegalnom posjedu sa udaračem u zadnjem položaju spreman za upotrebu. Pištolj je izbrušenog fabričkog broja sa okvirom u kojem se nalazilo 14 komada municije, kao i jednim komadom municije u samoj cijevi pištolja. Također pronađen i mobilni telefon sa kriptozaštitom. Osumnjičeni se nije opirao hapšenju. Tokom zvaničnog saslušanja negirao je da je htio da ubije Vukotića, iako je inspektorima navodno priznao da je namjeravao da likvidira škaljarca. Petar Mujović rođen je brat Radovana Mujovića, koji prema operativnim podacima policije važi za visoko kotiranog člana kavačkog kriminalnog klana. Za ubistvo Vukotića, prema operativnim podacima, trebalo je da se isplati pola miliona eura. U 2020. godini crnogorski istražitelji su prvi put uspjeli da zadaju jači udarac kriminalnim grupama. U tri odvojene akcije međunarodnog karaktera zaplijenjeno je blizu 8 tona kokaina, vrijednog čak 350 miliona eura. Samo u jednoj zapljeni, javnosti poznatoj kao Aresa, nađeno je gotovo 6 tona skupocjenog praha. Tom prilikom uhapšeno je desetak crnogorskih državljana.
Brodar SE lociran i observiran cijelom rutom plovidbe duž Južne Amerike sa posebnim mjerama nadzora pri svakom ulasku i izlasku iz luke. Nakon dobijanja operativnog podatka da je kokain ubačen na RS-u, mornarica Holandije je u Arubi presrela brod i započela detaljan pretres koji je i dalje u toku. Slobode su lišeni i crnogorski državljani koji su bili članovi posade. Istog mjeseca crnogorska policija i specijalno tužilaštvo učestvovali su u međunarodnoj akciji kojom je spriječen šverc tone i 300 kg kokaina. Akcija je realizovana u Sjevernoj Makedoniji gdje je i zaplijenjen kokain. Mjesec kasnije pao je još jedan tovar s kokainom čiji šverc su organizovali također crnogorski državljani. Tada je zaplijenjeno 850 kg te droge. U ovu kriminalnu organizaciju su angažovani i pomorci, dakle posade koje su vršili konkretan, odnosno svaki pojedinačni prenos kokaina velike količine. Juče je lišeno slobode 6 lica, 7 lica se ne nalaze u Crnoj Gori i nisu dostupni državnim organima. U maju 2020. na brodu Budva njemački istražitelji zaplijenili su pola tone kokaina i uhapsili jednog crnogorskog državljanina. Budva nije prvi crnogorski brod koji je trebalo da posluži za transport ozbiljne količine droge. U aprilu 2019. policija je u Tivtu na brodu Jadran zaplijenila oko 60 kg kokaina koji su unijeli pripadnici vojske Crne Gore. Desetine žrtava obračuna dva kotorska klana, ali i nekoliko nevinih ljudi koji su u tim obračunima stradali potpuno nevini, traže odgovor na pitanje nazire li se kraj višegodišnjeg rata Škaljaraca i Kapčana. Nezahvalno je predviđati bilo kakvo djelovanje tih kriminalnih organizacija, odnosno njenih pripadnika. Kao što dobro znate, u posljednje vrijeme, pored zemalja zapadne Europe, sukob tih kriminalnih organizacija, odnosno njenih pripadnika, se dešavao i u zemljama istočne Europe. Predviđati da li će biti sukoba između pripadnika pojedinih kriminalnih organizacija, to je jedan zaista nezahvalan posao i na to pitanje je praktično nemoguće odgovoriti. Ne može se očekivati da dođe kraj ili da prestane kriminalna aktivnost klanova, to je bilo naravno nerealno. Oni će postojati sve do onog trenutka dok u toj kriminalnoj konkurenciji mogu imati svoje zapaženo mjesto. Nažalost, taj epilog je najrealniji. Dakle, tom talasu nasilja nema kraja. I to je kao kod svih, to već govorimo o tradicijnim tipovima kriminalnog udruženja. Znači, zaista se tu vodi rad do istrebljenja. Pitanje je samo hoće li imati mehanizama i mogućnosti to da ostvare. Šta je ovdje poenta? Poenta je kako iznaći mehanizam da se suprotstavite kao društvo djelovanju kriminalnih grupa na ovaj način. Po meni, osnovni mehanizam je da kontrolišete novac koji oni mogu da na ovaj način generišu. A kako ćete da kontrolišete novac? Vidimo da finansijske istrage ovog tipa, kako ih zakon danas definiše, nisu pretjerano nanijele štetu organizovanom kriminalu. Ali zato mislim da je osnovno pitanje za ovo društvo da li će donijeti zakon o utvrđivanju nezakonito stečene imovine. Taj zakon bi omogućio da se novac koji je stečen ilegalno, da država nađe mehanizam ili da razvije mehanizam da taj novac oduzme.
država Crna Gora moraće da donosi nove zakone koji su u svim razvijenim demokratijama Evrope neophodan alat u borbi protiv organizovanog kriminala. Međutim, niti zakoni neće biti dovoljni da se kriminalci koji su decenijama imali podršku i pomoć dijelova sistema privedu pravdi. Za to će biti neophodna politička volja koja je, ne samo po ocjeni velikog dijela domaće javnosti, već i relevantnih međunarodnih organizacija, dugo izostajala. Hoće li konačno promijenjena vlast imati tu volju i hoće li dijelima potvrditi da su joj borba protiv korupcije i organizovanog kriminala prioriteti? Dio odgovora sigurno ćemo saznati prije dočeka 2022.